Dobrodošli u Biznis magazin Kreativno. Priča o ekonomiji i stvarima koje život znači. Ja sam Jasmina Golubović, a ovo su teme današnje emisije. Globalne krize i energenti. Nova revizija aktuelnog aranžmana sa MMF-om. Neizvesnost oko Brexita i dalje traje. Misija Međunarodnog monetarnog fonda tokom nove posete Beogradu razmatra sprovođenje aktuelnog savetodavnog aranžmana koji Srbija ima sa tom međunarodnom finansijskom organizacijom. Sledi analiza nedelje. Misija Međunarodnog monetarnog fonda koju predvodi novi šef Jan Kese Martin tokom redovne posete Beogradu u okviru revizije aktuelnog savetodavnog aranžmana sa Srbijom, poznatijeg kao Čuvar kuća, upoznata je u Ministarstvu financija sa fiskalnim rezultatom koji je ostvaren u prva četiri meseca ove godine, odnosno suficitom u državnoj kasi od 5,5 milijardi dinara. Također je istaknuto da projekcija rasta BDP-a Srbije za ovu godinu ostaje 3%. Kako je saopšteno na sastanku sa razmatrane glavne tačke aktuelnog programa sa MMF-om, transformacija poreske uprave, teme koje su vezane za bankarski sektor, pitanje metodologije za upravljanje kapitalnim investicijama, reforma plata i donošenje fiskalnih pravila koje uključuju formulu za indeksaciju penzija. Kako je ranije najavljeno, jedna od tema misije MMF-a je i najavljena privatizacija Komercijalne banke. Kako je istakao ministar finansija Siniša Mali, četiri su najvažnija cilja za naredni period. Očuvanje fiskalne stabilnosti, konkurentnije tržište i rast BDP-a, povećanje plata i penzije, kao i još veće ulaganje u javne investicije, naročito u putnu i železničku infrastrukturu. U Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture misiji MMF-a je predočeno da će vrednost investicionih radova na putevima i prugama ove godine u Srbiji iznositi 5,2 milijardi evra, a sledeće godine 3,5 milijardi evra. Najavljeno je otvaranje južnog kraka koridora 10 kroz Grdeličku klisuru, a na leto i istočnog kraka tog putnog pravca. Najavljen je i početak gradnje autoputa od Preljine do Požege na koridoru 11, a na leto kreću i radovi na Moravskom koridoru od Pojata do Preljine. A počinje i gradnja autoputa od Sremske Rače do Kuzmina kao prve deonice autoputa koji će povezati Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Istaknuti su i radovi na izgradnji deonice brze pruge Beograd-Budimpešta od Novog Sada do Subotice i rehabilitacija pruga na jugu Srbije. Iz infrastrukture Železnice Srbije istaknuto je da se radi rehabilitacija oko 320 km pruga, od čega će 280 km biti završeno do kraja godine, a novac je posle više godina obezbeđen iz sopstvenih izvora. I Putevi Srbije će pored rehabilitacije oko 100 km puteva sredstvima iz kredita za tu namenu potrošiti i 300 miliona evra od naplate putarine. U Ministarstvu privrede misije MMF-a je predočeno da je posle nedavno završene privatizacije Luke Novi Sad u portfelju tog ministarstva ostalo još samo 86 preduzeća za koja se traži rešenje. U resornom ministarstvu očekuju da će do kraja 2020. završiti proces privatizacije. Ukoliko se to ostvari, to će značiti da je Srbija za samo 6 godina od stupanja na snagu novog zakona iz 2014. godine rešila status skoro 600 preduzeća iz privatizacijonog portfelja. Misija MMF-a se posebno interesovala za javno preduzeće, politiku privlačenja investicija i novu strategiju industrijskog razvoja. Iz Narodne banke Srbije posebno naglašavaju da je u prva četiri meseca ove godine zabeleženo oko 1,2 milijarda evra investicija, što je za 14% više u odnosu na isti period prošle godine. Sve u svemu stiče se utisak da se nastavlja uspešna saradnja Srbije i MMF-a na realizaciji novog savetodavnog aranžmana i da Srbija nastavlja da postiže dobre makroekonomske rezultate i u ovoj godini. Geostrateške krize u Venecueli i na Bliskom istoku prema tradiciji utiču na cene energenata, posebno nafte, ali i gasa. O uticaju modernih kriza na globalno tržište energenata razgovaramo sa profesorom ekonomije na Tehnološko-metaloškom fakultetu Petrom Đukićem.
Koliki uticaj imaju aktuelne krize u Venecueli i Bliskom istoku na globalno tržište energenata, posebno kada je u pitanju nafta? Prvo, treba imati u vidu da energetika i svetska, i evropska, i naša nije samo pitanje nafte i gasa. Dakle, danas u igri postoji nekakav energetski miks koji je potpuno različit u ono što su zemlje doživljavale tokom 20. veka, mislim na ona prvenstveno dva velika naftna udara ili naftna šoka, tako da kažem. Energetska koje su se desile 1973. do 75. prvi, a drugi 1979. do 1980. Dakle, tada je nafta na svjetskom tržištu recimo poskupila sa 3-4 barela na 5-6, a onda sa 11 na recimo 37 dolara po barelu 1980. To su bili veliki šokovi. Neko je pomislio to će se ponavljati svaki čas. Bilo je malih, nekoliko malih šokova. Jedan je 1946. posle rata. Dakle, kada je tražnja nafte na svjetskom tržištu porasla. Pa za vrijeme ove krize u zalivu, intervencije, dakle, to je onaj rat čuveni između Irana i Iraka, pa posle Kuvajtske krize 1990. pa 2001. pa 2008. Ali ako primetite sada svi ti novi šokovi koji su izazvani problemima na tržištu nafte, ne traju tako dugo, nego traju veoma kratko. Dakle, ako posmatramo ovaj drugi deo, pogotovo energetiku nafte i gasa, dakle kao ključnih mineralnih izvora u 21. veku, vidjet ćemo da to svet na neki način kontroliše. Dakle, da to traje veoma kratko. Kada je 2008. jedan barel nafte doživio na svjetskom tržištu vrednost od preko 150 dolara, to je bilo skoro kao 200 dolara u onom periodu, oni 37 dolara 1980. su po kupovnoj moći bili tu negde kao ovo 2008. godine, ali to je bilo samo jedno mjesec dana. Dakle, ako pogledate mjesečne vrednosti, one su relativno niske. E sada, od prošle godine nastupili su opet neki poremećaj. Dakle, cena nafte je bila pre godinu, dve dana, pala na 40 dolara, sad je ona negde između, recimo, 63 i 70 dolara po barelu, pa su neki smatrali, sad ovo je opasno, ovo je neki novi naftni šok. Međutim, to nije tako. Kina kao faktor, najveći faktor prirasta tražnje svjetske su Kina i Indija danas, zato što su to rastuće ekonomije, treba im dosta nafte. Kina je imala sopstvenu naftu dovoljno da izdržava Kinu, recimo, do 1994. A onda je postala neto uvoznik. Sada uvozi ogromne količine, ali ona ima ogromne rezerve nafte. Recimo, evropske zemlje imaju rezerve, zemlje Evropske unije, imaju rezerve za 6 mjeseci da ne uvezu uopšte ni jedan barel nafte. I to u mnogome amortizuje. Drugo, dakle, sam osjećaj šta radite kada cena nekog energenta poraste. Ne paničite, ne izdajete bonove, ne uvodite restrikcije kao što su nekada pogrešno radili 1979. i tako dalje. Tako da ne izazivate dodatnu veštačku tražnju i onda se to kontroliše na najbolji način, tako što, kao što bi naši seljaci rekli, sve što je skupo manje se kupuje i ako je nešto preskupo ove godine, vjerovatno će biti jeftino sljedeće godine ili za par godina, misleći na svoj rod. Tako je isto i sa naftom. Naravno, nafta je veliki ulog, veliki faktor, izuzetno značajan faktor privrednog razvoja za novo industrializovane zemlje i sve one, bez obzira što računaju na nove obnovljive izvore energije koji zauzimaju sve veći deo tog energetskog kolača u energetskom miksu, ove zemlje uporno pokušavaju da zadrže neke mogućnosti pribavljanja nafte ili rezerve ili čak i kupuju, da kažem, otvoreno izvorišta ili zauzimaju nekom vojno-političkom snagom kao što to ima. Međutim, ne bih rekao da će ono što se dešava, recimo, u Libiji ili, ne znam, Sirija ili gde god ima nafte, Venecuela, da drastično utiče na globalna kretanja nafte. To su mnogo veći zalogaj nego što ove zemlje nude. To su najveći svetski ponuđači, zemlje OPEC-a, Rusija, Saudi Arabija i tako dalje. I same zemlje OPEC-a u stvari nude svetu svega 40% ukupne globalne trgovine nafte. Čak i da opet da se povampiri kao što je nekada bilo 1970. godina, opet ne može da izazove takve potrese danas kao što su to bili ranije.
Poslednje godina i gas je bitan element geostrateških sukoba. Svedoci smo sukoba velikih sila oko izgradnje velikih gasovoda, ali i podele tržišta. Neki ih nazivaju čak i gasnim sukobima. I on se odvija između, ne samo između Rusije i Amerike. Znači, to je što su Amerikanci krenuli da eksploatišu gas iz gasnih škriljaca, to trenutno ne donosi visoku zaradu. A dugoročno znači nešto. To je zamena za onaj gas prirodni koji je prethodno bio rezultat, produkt, dakle, zajedničkog procesa fosilizacije i ekstrakcije iz tamo gde ima nafte, ima i gasa, tako da ga vadite iz zemlje. Nekoga sad sprovodi u tečnom stanju, nekoga komprimuje, pa ga istovara na neke terminale. To su sada počeli da rade i Rusi, i oni su konkurentni u tom pogledu. Dok Amerikanci stalno pokušavaju da nametnu taj svoj novi gas, makar on bio malo i skuplji, na bazi toga da su oni najveći partneri, jel tako, Evropskoj uniji, pogotovo Nemcima. Međutim, u krajnjoj liniji vi ćete raditi onako kako vam odgovara. S druge strane, ne treba zaboraviti ni da Rusi igraju sobstvenu energetsku igru, vrlo, vrlo nezgodnu za svet, a čak i Kinezi koji sve stvari posmatraju sa strane, ali itekako gomilaju svoju moć i uticaj, prvenstveno tehnološki, investicioni tako što kupuju resurse, pola, da kažem, Severnu Afriku, deo Latinske Amerike, sve su to zauzeli. Kao što vidite, nije im problem uopšte na Balkanu da zauzimaju resurse, naročito prirodne. Njima fali toga i fali im, ako hoćete, i obradive zemlje, i Arapima, moćnim Arapima, naravno, tako da će se taj rat, odnosno, izvinjam se, možda je teška reč rat, ali eto, kažem, globalna geostrategijska borba oko preraspodele resursa nastaviti. Sad više nemate jednog glavnog igrača, ili samo dva pola, ili dva neka bloka. Imate četiri punkta moći. To su, dakle, Sjedinjene Američke Države, Evropska unija, Kina, negde u pozadini Japan sa njegovim interesima i Koreja, ali takođe, recimo, i Indija i Rusija. Sam pomenuo Rusiju, jesam. Naravno, uvek će to ostati tako u igri, bar narednih 10 godina. Ali može se očekivati da ispliva još neko, sad nama nepoznat, neke zemlje kao što su, ne znam, Brazil ili uticajni svetski igrači, neko je recimo iz Indonezija. Turska je moćan svetski igrač na svetskom tržištu, tako da ništa nas ne bi iznenadilo. Odlazak kvalifikovanih i stručnih ljudi u inostranstvo predstavlja sve veći izazov srpske ekonomije, a mogao bi da postane i ograničavajući faktor dugoročnog privrednog rasta. Ekonomske migracije su višedecenijsko obeležje balkanskih prostora, pa i Srbije. Odlasci trbuhom za kruhom imali su svoje uspone i padove. Poslednjih godina ta tendencija ponovo dobija na zamahu ne samo u Srbiji, već i u većini zemalja regiona. Poslednjih godina, zahvaljujući značajnim reformskim rezultatima i dolasku velikog broja stranih investitora, stopa nezaposlenosti u Srbiji je prepolovljena i sada se kreće oko 12%. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje je manje od 570.000 nezaposlenih, što je najmanji broj poslednjih decenija. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, samo u prošloj godini posao je dobilo 260.000 ljudi, dok je u prvom kvartalu 2019. više od 51.000 ljudi našlo zaposlenje. Tako da se očekuje da je u ovoj godini taj rezultat bude i bolji, a da se stopa nezaposlenosti svede na oko 10%. Sa druge strane, i pored primetnog rasta prosečne zarade, po tom parametru Srbija je i dalje u donjoj polovini evropske rang liste. Primetno je da posljednjih godina razvijene zemlje Evropske unije, posebno Nemačka, imaju manjak radne snage, što je dalo na zamahu ekonomskim migracijama sa ovih prostora, pa i Srbije. Problem postoji još veći jer se na domaćem tržištu počinje osjećati nedostatak pojedinih profila radnika, što može biti ograničavajući faktor dinamičnog privrednog rasta Srbije.
Prema dostupnim podacima na radu u inostranstvu iz Srbije najviše odlaze medicinski i građevinski radnici, električari, vozači, kuvari, konobari, a od visokoobrazovanih lekari, prevodioci, IT stručnjaci, mašinski i građevinski inženjeri. I vlada Srbije je konstatovala ovaj problem i zbog toga je osnovno koordinacioni tim za praćenje ekonomskih migracija, kako bi se smanjio broj ljudi koji odlaze u inostranstvo, ali i vratio što veći broj naših građana iz dijaspore u Srbiju. Od koordinacionog tima se očekuje da donese strategiju i akcijni plan za ublažavanje ovog problema, odnosno usporavanje ekonomskih migracija. Nema tačnih podataka koliko ljudi godišnje odlazi iz Srbije na rad u inostranstvo. Procene OECD-a govore da je Srbija u 2014. i 2015. godini napustila oko 117.000 stanovnika. Prema podacima Agencije za zapošljavanje, prošle godine je na rad u inostranstvo otišlo oko 6.500 radnika, dok sindikati tvrde da je taj broj višestruko veći. Najavljena liberalizacija zapošljavanja u Nemačkoj mogla bi dodatno da ubrza ekonomske migracije Srbije i to pre svega kvalifikovane radne snage. I zbog toga je potrebna odlučna i dugoročna reakcija države kako bi se ova tendencija usporila, koliko god je to moguće i kako bi se očuvala dovoljno široka baza stručne radne snage, neophodna za dalji dinamičan privredni razvoj Srbije. Pored odlaganja roka za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, i dalje je neizvjesno kada će se Brexit dogoditi i kako će izgledati. Reč stručnjaka. Ja mislim da Evropska unija ima više problema sa aspekta sopstvenih stava nego na globalnom, isto tako i Britanija. Oni pregovori su... Ja sam očekivao da će pregovori pre da se završe, već u novembru mesecu kada su trebali da, kada je Britanija poslala predlog, tamo 25. novembra je trebala i Evropska unija da se saglasi sa tim predlogom izlaska Britanije. Međutim, to se sve prolongiralo, situacija se promenila i zbog toga što su izbori u Evropskoj uniji sada, tako da će tu pozicije još da se prolongiraju do kada ja sad nemam nikakve pretpostavke kada će to bude završeno, da će to biti oktobar, da će to biti i posle toga. Ne treba zaboraviti da Britanija je u obavezi da je u narednoj godini učestvuje po osnovu budžeta Evropske unije sa neke oko 9 milijardi funti. To je veliki novac. Pri tome politički se mora rešiti pitanje parlamentaraca u Evropskom parlamentu. Tako da ta situacija je dosta dramatična i mislim da će više koštati te dve zemlje među sobom nego što je pitanje globalnog nivoa. Povrh svega zbog toga što imamo, Britanija ima probleme sa aspekta Severne Irske i Škotske, sa druge strane Evropska unija ima problem veliki sa Italijom, ali je Britanija najveći problem ima sa aspekta investicije i produktivnosti. Oni su opali u odnosu na Evropsku uniju i na Sjedinjene Američke Države. Tako da su to sve elementi koji su problematični sa aspekta Evropske unije. Sa aspekta Evropske unije imamo problem Italije koja je u recesiji, koja je čak i u političkim problemima sa Francuskom. Čak oni imaju dve potpuno različite strategije koje su sada predložile razvoja, dok su Francuzi okrenuti liberalnom nekom konceptu rasta i razvoja, dotle su Italijani okrenuti nekom socijalnom aspektu gde žele da podstaknu i zaštite penzionere, da povećavaju socijalna davanja, da na taj način nekako omoguće i da se više okrenu narodu, toj levoj strani, tako da će biti još dosta tu problema koje se tiču individualno Evropske unije i Britanije, ali na globalnom nivou mislim da se njihovi problemi nećete prelivati. I za kraj emisije mudre izreke mudrih ljudi. Ništa nije nemoguće onome ko je voljan da pokuša, rekao je svojevremeno Aleksandar Veliki. I zato budite uporni, radite i uspeh će svakako doći. I naravno, gledajte Biznis magazin Kreativno i naredne nedelje u isto vreme. Doviđenja.